Parking prostor Čair iza istočne tribine stadiona od danas je u sistemu naplate i kontrole parkiranja, saopštilo je javno preduzeće Parking Servis Niš. Parkiralište sa prilazom iz Zetske ulice je deo zelene zone u kojoj postoji vremensko ograničenje na 180 minuta. Cena jednog sata je 37 dinara, dok je iznos za višesatnu kartu koja omogućava parkiranje na duži period 370 dinara. Vozači parking mogu platiti slanjem SMS-a na brojeve 9182 ili 9185. Cena povlašćene zonirane stanarske parking karte na godišnjem nivou iznosi 3950 dinara, dok je cena mesečne karte 395 dinara, saopštio je Parking Servis. Iz ovog preduzeća dodaju da je za Nišlije koji žive u stanarskom sektoru 8, a koji žele da se pretplate na mesečni ili godišnji parking, neophodno da adrese podnosioca zahteva iz lične karte i saobraćajne dozvole budu identične.